Vielen Dank, Herr Kollege Tannock. Schließlich Herr Kollege Plenković. Hvala lijepa, gospodine predsjedavajući. Smatram da je naš kolega Kowal na vlastitu inicijativu u pravo vrijeme stavio u fokus prioritete politike Europske unije prema zemljama istočnog partnerstva. Ja sam u ovom domu i prije sastanka na vrhu u Vilniusu govorio da je ključni aspekt upravo relacija između Unije i ovih nekoliko zemalja pitanje stvarne perspektive članstva Unije i članka 49. On se našao sada i u ovoj rezoluciji, prije nekoliko dana u rezoluciji u Ukrajini. Tu je ključ tog jednog mekog trbuha, ja bih rekao, i Europske unije i s druge strane politike bliskog susjedstva od strane Moskve, koji dovodi do konflikta između Rusije i između Europske unije. Situacija na Ukrajini je eskalirala, scenarij koji se događa na Krimu je vrlo sličan onom što je Hrvatska doživjela početkom 90. godina od strane Srbije. Imamo presedan, imamo rješenja na takvu politiku. Važno je da budemo čvrsti i odlučni, da mehanizme istočnog partnerstva koristimo i za politiku, i za gospodarstvo, i za demokraciju, i za energetsku sigurnost. Hvala lijepo. Vielen Dank, Herr Kollege Plenković. Soweit die Stimmerklärung zum Bericht Kowal. Es folgen nun die Stimmerklärungen zum Bericht Moraes betreffend das Überwachungsprogramm der NSA, Überwachungseinrichtungen in mehreren Mitgliedstaaten und Auswirkungen auf die Grundrechte der EU.